danas Evrope koji je ove godine počinje likovnim susretom. Hvala vam što ste se odazvali, što ste poslali svoje radove na ovogodišnji međunarodni likovni konkurs Radost Evrope. Kažem međunarodni, mislim da je on među planetarno sporo još malo, znači više kontinenta i uključi, nije samo Evropa, tako da je konkurencija bila ozbiljna.